Kulturni život u Srpskoj prošle godine protekao je u znaku Zavoda za udžbenike i nastavna sredstva Republike Srpske, koji je književnu scenu srpskog jezika uzdrmao, potresao i obogatio svojim konkursom Zlatna sova. Isti potez urađen je i ove godine. Zavod poziva sve pisce koji pišu na srpskom jeziku da učestvuju na konkursu za najbolji neobjavljeni roman, a konkurs je otvoren do 6. maja. Konkurs za najbolji neobjavljeni roman, kome će biti dodijeljena nagrada Zlatna sova, raspisan je prošle godine u novembru mjesecu i u zavodu su već počeli da pristižu prvi rukopisi, kaže direktor ovog preduzeća Rade Ristović. Želili smo to iz prostog razloga zato što roman je božanska misija, nešto što obogaćuje i mislim da smo u tome uspjeli. Po navodima svih onih relevantnih i književnih i kulturnih stvaralaca, Zlatna sova, jedna velika književna nagrada koju je ove prošle godine Zavod za udžbenike promovisao, je s pravom možemo reći kulturni događaj koji je obogatio Republiku Srpsku, pa mnogi će reći da pored onoga što je se dešavalo u Višegrada, to je otvaranje i Andrić grada, Zlatna sova se može svrstati kao najveći poduhvat Republike Srpske u tom u kulturnom smislu. Želja nam je bila i prošle godine, pa i ove godine smo raspisali konkurs Zlatna sova, da svi oni koji pišu i stvaraju u Republici Srpskoj da se i ove godine nađu među nagrađenima, a time smo otvorili vrata ne samo u Republici Srpskoj svim pisima, nego i šire. Sve će se to propratiti budnim okom žirija i to u nešto drugačijem sastavu nego prošle godine. Dva nova člana, i to profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta Istočno Sarajevo Vojo Kovačević i pjesnik Ranko Pavlović, dok je predsjednik žirija kao i prošle godine Mladen Šukalo. Ja vjerujem da će, kao što obično to i biva, i ova godina pokazati duh vremena kako ga registruju autori. A taj duh vremena podrazumijeva da se pišu i istorijske i fantastične priče, do čak i oni neki, ajde da kažem, orijentacija prema science fiction, odnosno naučnoj fantastici i tako dalje. Književnik Milenko Stojičić, autor romana Svečana propast vječnosti, koji će tokom februara publikovati Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Srpske, rekao je da je Zavod proizvođač sreće za pisce koji su bili u potpunoj agoniji. Ja sam postao jedan rukopis, moram da kažem da sam oduševljen idejom, to se primijetili u novinama, neke intervjue smo imali na sajmu knjiga. Ja sam odstupio neke logike da hvalim one autore koje su me pobijedili, bukvalno, koji su me, ako što je sportski rečeno, nokautirali. Mene su prva trojica nokautirali. Međutim, ja sam iz toga knockdowna, oduševljen idejom, konkursom, atmosferom, podlačim riječ atmosfera, ponovo zapaljenom, zaista pohvalio i žiri, koje sam znao i koje znam dugo godina, pogotovo prošlogodišnji žiri, da je to to. I ja sam iz toga knockdowna, ponovo, kako rekao, kao neki Feniks, oživio tom idejom, ponovo od žirija, eto da i moj roman koji je akcentovan, ne smijem da kažem kako, da li nešto malo vrijedi ili vrijedi tako dalje, bude štampan. U Zavodu napominju da su propozicije konkursa u odnosu na ranije godine značajno izmijenjene i da prva nagrada iznosi 10, druga 3, a treća 2000 konvertibilnih maraka. U isto vrijeme, ove godine, kao utješnu nagradu, Zavod će objaviti nekoliko romana koji ne budu među prvima, a koje žiri visoko ocijeni. Na prošlogodišnji konkurs pristiglo je 120 rukopisa, od kojih su 3 nagrađena, dok je za štampu pripremljeno 5 romana pisaca iz Republike Srpske.